Od samog početka ljudske istorije čovek je bio stavljen pred izbor. Dobro ili zlo, blagoslov ili prokletstvo, život ili smrt. Ovaj kontrast biti ili ne biti će se još jednom kristalisati u poslednje vreme kad će kome carstvu pripadam biti ključno pitanje sa kojim će se suočiti svaki čovek na ovoj planeti. Pošto je um centar donošenja odluka, borba za ljudski um dostići će vrhunac u završnim događajima kad će se pitanje pripadnosti pokazati u pečatu ili žigu. Ljudski mozak, zadivljujući organ kojeg je Bog savršeno stvorio, podležan je uticaju onog što gledamo i slušamo. Pošto sam kao muzičar i nastavnica klavira uvek bila zadivljena naučnim pronalascima o dejstvu muzike na ljudski mozak i psihu, moju pažnju zadobilo je treće poglavlje knjige proroka Danila, u kojem je zapisan izveštaj o tri verna mladića i njihovoj čvrstoj odluci da se stave na stranu pravog živog Boga. Ne znam da li ste ikada zapazili da ovaj čudesan događaj sadrži informaciju o muzici koja je trebala da odigra ključnu ulogu u klanjanju zlatnom kipu. Četiri puta kroz poglavlje, u četvrtom i petom, zatim u sedmom, onda u desetom i konačno u 14. i 15. stihu ponavljaju se iste reči. A glasnik povika iza glasa, narodi, plemena i jezici, vama se govori. Kad čujete rog, svirale, kitare, gusle, psaltire, pevanje i svakojake svirke, popadajte i poklonite se zlatnome liku koji postavi car Navuhodonosor. Onda sedmi stih. Zato svi narodi, kako čuše rog, svirale, kitare, gusle, psaltire i svakojake svirke, popadaše svi narodi, plemena i jezici i pokloniše se zlatnome liku koje postavi car Navuhodonosor. Deseti stih. Ti si care zapovedio, svaki koji čuje rog, svirale, kitare, gusle, psaltire i pevanje i svakojake svirke da padne i pokloni se zlatnome liku. I onda 14. i 15. stih, Navuhodonosor progovori i reče im, je li istina sedraše Misaše i Avdenago, da vi ne služite mojim bogovima i da se ne klanjate zlatnome liku koji postavih? Jeste li dakle gotovi kad čujete rog, svirale, kitare, gusle, psaltire i pevanje i svakojake svirke da padnete i poklonite se liku koji načinih? Ako li se ne poklonite, onaj čas bit ćete bačeni u peć ognjenu užarenu. A koji je Bog što će vas izbaviti iz mojih ruku? Četiri puta nam Božja reč daje detalje o muzici koja je trebala da podstakne sve narode da se poklone zlatnom liku. Da li možete da zamislite zvuk i efekat ove muzike? Kombinacija svih tih duvačkih i žičanih instrumenata zajedno sa udaraljkama, ljudskim glasovima i, kako Biblija kaže, svakojakom svirkom, mora da je proizvela kakofoniju neke jezive vrste i ostavila utisak strave i užasa na sve prisutne. Nijedan kompozitor ne bi u zdravom razumu napisao kompoziciju koja bi zahtevala da svi instrumenti odjednom zasviraju i sve snage u isti glas. Zvuk koji se čuo mora da je povređivao ljudsko uho i imao razarajuće dejstvo na ljudski um. Muzika najmoćnijeg zemaljskog cara bila je muzika haosa i straha. I upravo ta strašna disonanca trebala je da bude poziv svim prisutnima da padnu i poklone se lažnom Bogu. A sada za kontrast da pročitamo jedan drugi izveštaj u knjizi jednog drugog proroka koji opisuje muziku jednog drugog cara. Prorok Sofonija, čija je kratka knjiga ispunjena opomenama Božjem narodu da se pokaje, jer dolazi dan Božjeg suda i gnjeva, posle svih proročanstava kazni i propasti, odlučio je da završi svoju knjigu na pozitivnoj noti, sa prelepim rečima nade i utehe za Božju decu. Čitam treće poglavlje od 14. do 17. stiha. Pevaj, kćeri Sionska, klikuj Izraelju, raduj se i veseli se iz sveg srca, kćeri Jerusalimska. Ukloni, Gospod, sudove tvoje, odvrati neprijatelje tvoje, car Izraeljev Gospod usred tebe je, nećeš se više bojati zla. U onaj dan reći će se gradu Jerusalimu, ne boj se, Sionu, nemoj da ti klonu ruke. Gospod Bog tvoj, koji je usred tebe, silni, spašće te. Radovaće ti se veoma,
umirit će te u ljubavi svojoj, veselit će se tebe radi pevajući. Da li možete da zamislite velikog, svemoćnog Boga koji, veseleći se nas radi, peva pesmu radosti? Zanimljivo je da u originalu za reči Gospod Bog tvoj stoji Božje ime Adonaj, koje je slika bliskog, ličnog Boga. Za reč silni u nekim prevodima stoji moćni ratnik, a za reči radovaće ti se veoma u jevrijskom originalu stoji reč koja opisuje skakanje, poskakivanje i okretanje u krug, drugim rečima igranje od radosti. Kakva predivna slika silnog, moćnog cara koji je po takvim snažnim emocijama kad je u tvom prisustvu da mora da zaigra od radosti. A zatim taj nežni, brižni, lični Bog koji bije silne bitke za tebe, podiže svoj glas i peva ti pesmu ljubavi, pesmu koja smiruje i otklanja svaki strah. Kakvoj muzici ćeš se prepustiti dok se bije bitka za tvoj um? Muzici sveta koja obara na tlo nemirom, strahom, haosom i na kraju vodi u propast? Ili muzici silnog ratnika tvog Boga koji ti se raduje veselim igranjem i umiruje sav tvoj strah nežnom pesmom ljubavi? I sad, dok prinosimo dar zahvalnosti i pevamo našu uobičajenu pesmu Pred lice Božje dođimo, nemojmo je pevati rutinski, kao što je nekad pevamo ravnodušnim glasovima. Jer dok dolazimo u njegovu prisutnost, setimo se da nas on čeka sa veselim poskakivanjem i prelepom pesmom ljubavi. Pred lice Božje dođimo, mi narod paše njegove, s veseljem i zahvalnosti prinesimo mu darove.